Avioni F-16 su stigli u Ukrajinu, objavio je Vladimir Zelenski na svom Telegram kanalu. Britanski ekonomist objavio je da je Ukrajina 31. jula primila prvih 10 od 79 lovaca F-16 koje su SAD obećale Kijevu godinu dana nakon što je administracija aktuelnog predsjednika SAD-a Josepha Bidena odobrila njihovu isporuku, kao i da bi do kraja tekuće godine trebalo da dobije još 10. Lideri SAD-a, Holandije i Danske su prethodno saopštili da zapadni savjetnici nameravaju da snabdeju Kijev čitavim drilama lovaca F-16 i da nameravaju da pomažu pri njihovom održavanju, naoružavanju i obuci pilota. Komandant američkih snaga u Evropi Ben Hodges rekao je za ekonomiste da je razočaran zbog toga koliko dugo je trebalo da Ukrajina dobije avione. Kako je rekao, jedan od razloga odlaganja isporuke je žalostan nedostatak lokacija za obuku ukrajinskih pilota. Kako prenosi ukrajinska agencija Unijan, među razlozima je i jezička barijera kao i izgradnja infrastrukture potrebne za prijem lovaca F-16, ali i posebno održavanje i logistika koje ovi avioni zahtevaju.